Odlazak u prodavnicu već prvih dana ove godine koštao nas je više nego pre praznika. Pored kafe, cigareta i alkohola očekuje se blagi rast cena prehrambenih proizvoda. U januaru prethodne godine su stupile na snagu izmene zakona o akcizama, ali je sama primjena odredbe odložena za ovu godinu. Građani koji konzumiraju cigarete će morati da izdvoje 10 dinara više za paklicu, dok skok cene kafe ide do 10%. Kakav je komentar Staropazovčana na nova poskupljenja? Nek bude još skuplje što se mene tiče, ne treba mi ni jedno, ni drugo, ni treće. Nemam tu informaciju, ali šta da se radi. Život ide. To je to. Trujem se i dalje. 10 dinara za kafu i nije strašno, a za cigarete već jeste. Ko će da pije, nek plati, jel tako? Verovatno neće biti neko veliko poskupljenje. Nadam se, barem. Toliko mi to nije bitno. Međutim, mislim da to baš toliko nije u redu. Čega ćemo mi mladi da živimo ako to poskupi? I kupci i prodavci se slažu u ovakvim situacijama, a to je da će se za ove proizvode uvek naći novac. Prodaja ne vjerujem da će slabije ići, jednostavno nije to velika stavka, 10 dinara, možda i jeste na standard, ali neće utjecati, do sad nije utjecala na neku prodaju. Do 2020. godine potrošača očekuje skok akciza na 6 mjeseci u januaru i junu. Tako da od 10 dinara poskupljenja čak 8,7 dinara ide državi. Pušači će ovim tempom cigarete plaćati kao građani Evropske unije do kraja ove decenije.